E, pozdrav Raja, ovo će od sada bude YouTube kanal na kojem ću da komentarišem sve, ama baš sve što se tiče fudbala u Bosni i Hercegovini, inostranstvu, transferima, forumima, komentarima sa foruma pojedinih znalaca. Tako da bez tih naravno komentara ne bi uopšte fudbaleri ni bili bitni u Bosni i Hercegovini specijalno. Tako da dva do tri puta sedmično svašta će da bude na ovom profilu, na ovom kanalu i smatram da sa svojim malim životnim iskustvom gdje sam skupio jedva 12 do 13 država kojima sam igrao, preko 15 ekipa u kojima sam nastupao, tačnije preko 20, mislim da će biti šta pametno da se čuje i vidi, a i kaže realno u lice šta se misli.